ulazi čovjek u taksi. Ma ne, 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 slušaj, ulazi čovjek u taksi. Odnosno žena. Izgledam ne, kao... Šta? Ulazi žena u taksi, ne čovjek, ali čovjek je žena. Ulazi u taksi i kaže dobar dan, kaže taksista, dobar dan, kaže, šta hoće? Kaže ona, žena, pa hoću do centra, kaže ona, do koje ulice, koji centar, do koje ulice, kak sve ulica? Neću, kaže on, kaže, pa hoću do Kneza Miloša. Kneza Miloša, koji broj, koji broj, kaže koji broj? Kaže ona, pa Kneza Miloša 30, kaže on, 30, Kneza Miloša, može! Kaže ona, kaže, šta vam je gospodine, što vičete? Izvinjavam se, ja sam drvni taksista! Što je najgore, stvarno nisam čula vicu uopšte, jer toliko vičeš. Pa on viče, divlji taksista.